s obzirom da Možemo i SDP praktički nude koaliciju DP-u i MOST-u, rigidnoj desnici i fašistima, možemo reći da je Radnička fronta jedina lijeva stranka ostala u hrvatskom prostoru, pa se na europskim izborima kandidiramo kao jedina lijeva opcija i nadamo se da će ljudi prevladati ovo uvjerenje koje su nametali ovi sa nominalne ljevice, a to je da je bio glas za Radničku frontu bačen glas, pa evo svi koji ste mislili da je glas za Radničku frontu bio bačen glas, bacili ste svoj glas, dali ste ga onima koji koaliraju sa rigidnom desnicom i fašistima, nemojte to ponoviti. Europski izbori su prilika da se uistinu suprotstavimo desno centru koji je zapravo zavladao političkim prostorom. To je jako važno i za temu europskih izbora, zato što na europske izbore idemo sa vrlo konkretnim programom. Radnička fronta smatra da je to da smo se sveli na Kosovo Europe, znači periferiju Europe koja se financira EU fondovima, samo zato što smo uistinu najlošiji, da, zato što zaostajemo, zato što smo na začelju Europe dobivamo navodno, jel, dostatna sredstva, to nije dovoljno, ne samo da ta sredstva nisu dovoljna za razvoj, nego EU fondovi imaju ograničenja na koji način se mogu koristiti, takozvane horizontalne subvencije, onemogućavanje vertikalnih subvencija nas ostavlja na tom začelju Europe i to se neće desiti sve dok se Europska unija ne reformira, da bi Europska unija uistinu bila unija socijalno ravnopravnih jednakih, dakle trebala bi biti fiskalna unija. Fiskalna unija znači da bi se prikupljali porezi na razini cijele Europske unije, a onda i financiralo s obzirom na to koji su razvijeniji, koji su manje razvijeni, poticale one manje razvijene. Dvije stvari su preduvjet da bi uopće došlo do neke takozvane konvergencije izjednačavanja, odnosno prevladavanja socijalnih ekonomskih razlika, a to je da se bogati izlože izvozu iz siromašnih zemalja, a drugo da se uistinu desi transfer tehnologija, da ne nastavljamo ovim, dakle, smjerom koji su naravno svi vladajući do sad prihvatili. Evo, to bi bilo to. A ako želite još neka pitanja, tu je sa mnom i Denis Geto, također član Radničke fronte i kandidat na listi.